Pozdrav svima, dobrodošli nazad na kanal. Danas govorimo o onoj najljepšoj slici našeg fudbala. Kad vidiš naše navijače po svijetu, kako putuju, nose zastave, pjevaju kao da igramo finale svjetskog. I stvarno ti bude toplo oko srca. A onda dođe drugi dio te iste priče, onaj naš specijalni, ma ništa strašno, samo šibice, malo spominjanje tuđih majki i eto ga. UEFA ili FIFA kažu hvala na gostovanju, izvolite račun. U prijevodu savez plati, reprezentacija trpi, a mi se poslije čudimo što nam fale kampovi, tereni, organizacija, normalna infrastruktura. Naravno, ovo je priča o nama, o našoj strasti, o našim navijačima, ali i o našoj navici da sami sebi režemo granu na kojoj sjedimo. Danas idemo kroz kazne u zadnjih 15 godina, koliko god javni izvori dopuštaju, i na kraju zbrajamo minimum koji se može dokazati. UEFA i FIFA prate sva dešavanja i najčešće kažnjavaju za stvari koje svi znamo na pamet. Pirotehnika, diskriminacija, rasizam, bacanje predmeta, blokiranje prolaza, upad na teren. Nekad nije samo novac, nekad dobijemo i djelimično zatvaranje tribina i zabranu prodaje karata našim gostujućim navijačima, što direktno ubija atmosferu i podršku ekipi tamo gdje je najpotrebnija. A najluđe je to što kaznu ne plaća onaj lik s bakljom. Kaznu plati savez iz budžeta, što znači da je to im direktno račun koji se prelije na sve nas. Ovo nisu sve kazne ikad, nego kazne koje se mogu javno uvezati iznosom kroz vjerodostojne izvore koje sam našao u ovom prolazu. 2011. Bukurešt, prvi hladen tuš. Kvalifikacije Rumunija BiH, atmosfera napeta. I onda prema izvještajima medija UEFA kazni naš savez sa 15.000 eura, jer su naši navijači čupali sjedišta na stadionu. I to je moment kad shvatiš da nije problem samo šta vičemo. Problem je i kad pravimo materijalnu štetu, jer UEFA to tretira kao ozbiljan sigurnosni incident. 29.000 maraka nije cifra za kafu. To su u našim uslovima konkretna sredstva koja su mogla otići u organizaciju utakmica ili omladinski pogon. 2016. FIFA ulazi u priču. FIFA je 18. decembra 2016. objavila paket disciplinskih odluka i među njima stoji: Bosna i Hercegovina kažnjena je sa 25.000 švicarskih franaka, što je preko 50.000 maraka, zbog različitih incidenata vezani za nesportsko ponašanje navijača. I ovdje je bitna lekcija. Kad su FIFA kvalifikacije, FIFA kazne mogu doći isto kao UEFA i niko ne pita je li to bilo na domaćem ili gostujućem terenu. Račun ide savezu. 2018. Austrija i BiH kvalifikacije. U decembru 2018. Kliks je objavio da je UEFA kaznila nogometni savez Bosne i Hercegovine sa ukupno 34.000 eura zbog ponašanja navijača, uz navod da je 29.000 eura bilo zbog pirotehnike. Ovo je ona klasična priča. Baklje izgledaju moćno na snimku, ali na papiru su samo minus. 66.500 maraka to već boli. To je cifra koju osjetiš na svakom nivou planiranja, od logistike do razvoja. U novembru 2022. UEFA Nations League period prema Inside World Football Savez Bosne i Hercegovine je kažnjen za skoro 20.000 maraka i dobio zabranu prodaje ulaznica gostujućim navijačima za narednu utakmicu zbog rasističkog ponašanja. Ovdje nije poenta samo u novcu. Poenta je o sramoti, etiketi i činjenica da UEFA uzme i ono što navijačima najviše znači, prisustva na gostovanju. I opet mi dobijemo trenutak, a reprezentacija dobije kaznu i problem. 2023. godina, kad je puklo na više frontova, 13. oktober 2023. Liechtenstein BiH, euro kvalifikacije. UEFA je kaznila Savez Bosne i Hercegovine sa 20.000 eura i zabranila prodaju ulaznica našim gostujućim navijačima za narednu UEFA utakmicu zbog paljenja i bacanja pirotehnike.
I sad se zapitaj, je li vrijedno jedne baklje da nam zabrane karte i odvale skoro 40.000 maraka kazne? 16. oktobar 2023. BiH Portugal, Euro kvalifikacije. UEFA je kaznila Savez Bosne sa 20.000 eura i odredila djelimično zatvaranje stadiona zbog ponašanja navijača. Ali nije stalo tu. Dodatno je izrečeno 12.000 eura za blokiranje javnih prolaza, 10.000 eura za bacanje predmeta i 4.000 eura za upad na teren, što u zbiru ovaj meč daje 46.000 eura. 90.000 maraka za jednu utakmicu. To su već pare za koje nemaš komentar. Za 2024. se može potvrditi konkretna mjera. Fudbalski savez Bosne i Hercegovine je saopćio da neće organizovati prisustvo naših navijača na utakmici Njemačka BiH zbog ranijih incidenata kao što su baklje i bacanje predmeta. U tekstu koji je javno dostupan u ovom trenutku nije naveden iznos novčane kazne, pa se pošteno ne može dodati u zbir, iako je sportska šteta očigledna. 2025. Sarajevo Times navodi da je FIFA kaznila nogometni savez Bosne i Hercegovine sa oko 17.000 maraka zbog ponašanja navijača na utakmici Kipar BiH. Isti izvor dodaje da je u septembru stigla kazna od skoro 38.000 maraka zbog incidenata navijača na utakmici protiv San Marino u Zenice, te da je došla kazna od 115.000 maraka zbog propusta na utakmicama protiv San Marina u gostima i Austrije u Zenici. Kad se sve gore sabere, dobijemo minimum od oko 460.000 maraka. I evo najpoštenije rečenice u cijeloj priči. Ovo je minimalno, jer sigurno postoje kazne i odluke kroz period od 2010. do danas koje nisu lako dostupne u otvorenim objavama ili nisu u medijima ostale sa punim iznosom. Sad zamisli šta je 460.000 maraka u našem fudbalu. Koliko termina za omladince, koliko opreme, koliko obnove terena, koliko organizacije i koliko putovanja bez improvizacije. Mi imamo navijačku dušu, imamo glas, imamo emociju, ali kad emocija pređe u pirotehniku, diskriminaciju, bacanje i upade, onda više ne pomažemo ekipi, onda je sabotiramo. Mi ovu reprezentaciju volimo i zato je trebamo gurati naprijed, a ne vraćati je nazad računima. Navijajmo srcem, pjesmom i podrškom, jer kad UEFA ili FIFA kazne savez, ne kažnjavaju samo savez, nego sve nas i našu reprezentaciju. Zapratite kanal za još ovakvih priča o tribinama, kaznama i fudbalu kod nas. I naravno ostavite like, da bar nešto danas bude besplatno.